Dugovanje za utrošak vode od sutra 22. aprila može se regulisati na šalterima staropazovačkog javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija koji počinju sa radom. Iz nadležnog preduzeća ističu da će šalterski radnici biti adekvatno opremljeni zaštitnom opremom, a građani su dužni da prilikom dolaska imaju maske i zaštitne rukavice i da prilikom plaćanja računa ulaze pojedinačno. Troškovi vode su se obračunavali na osnovu šestomesečne potrošnje, odnosno prosječne potrošnje za šest meseci u prethodnom periodu, što je jako važno da napomenem da kamata se nije obračunavala ni našim penzionerima, niti bilo kom drugom našem korisniku.